Udruženje Eko Putu u saradnji sa Ronilačkim klubom Panteri organizovalo je istraživački spust donjim tokom rijeke Drine. Splavarilo se od Pavlovića mosta do ušća Drine u Savu. Nama je ovo bilo zanimljivo da organizujemo iz prostog razloga što je, kako kažu, znači mnogo iskusni skiperi i rafteri od nas, da je to možda čak i najteži deo staze na Drini, obzirom da ima puno spruduva i na dosta mesta samo koreto rijeke Drine dosta oštećeno sa, pre, sa prekomenom eksploatacijom šljunka što smo imali priliku da vidimo tokom spusta. Spust drinom upriličen je s ciljem istraživanja potencijala ove riječne staze, ali i kako bi se obilježili dani posmatranja ptica. Videli smo i čaplje, videli smo znači, i jate divlje pataka, a, vamo dužo ovog dela gde su znači, veštačke bare jezera, tu imamo i divlje labudove. Znači, uglavnom imamo jedno bogatstvo znači, tih ptičih vrsta, a pogotovo što je Sam, na neki način, sam donju toka samo ušće je proglašeno zamiralo, i, i za emeral područjeno i to iba područje za redke i ugrožene vrste ptica. U ekoputu sljedeće godine planiraju markiranje pješačko-biciklističke stazete skupa sa Ronilačkim klubom Panteri markiranje divljih kupališta u donjem dijelu toka Drine. Reka Drina, koja iako je, iako na neki način možemo da kažemo da je divlja i nepredvidljiva, Uh, Sajim tim nam pruža mogućnosti za uh, razvoj tog avanturističkog načina ekoturizma, znači tih sportova na vodi koji uh, zahtevaju znači, povećan nivo adrenalina, znači uopšte sve ono što privlači, znači taj jedan mlađi sloj ljudi. Uh, Ribolovni turizam, znači s druge strane, privlači taj stariji sloj znači, ljudi, a posmatranje ptica, ja mislim da to nema starostnih granica, da je to znači za sve one koji vole prirodu, koji vole ptice, da mogu, znači, bez obzira i na vremenske prilike i na uzrast, da rade to uvek u, u svaku doba dana. Bitna stavka je i proširenje smještajnih i boravišnih kapaciteta ekocentra. Napravili smo letnju učionicu, odnosno letnjikovac. To je više objekat površine, znači 50 kvadrata koji je još uvek otvorenog tipa i, i započeli smo znači izgradnju tog lamping naselja drvenih šatora. Napravili smo pet drvenih šatora, a sljedeće što nam je u planu, znači kad budemo uspjeli da skupimo sredstva, to je da napravimo kuhinju i da napravimo bar još pet drvenih šatora, tako da ćemo od sljedeće godine imati kapacitete bez problema, znači u glamping šatorima i u običnim šatorima do 50-ak, znači posetilaca. Tokom ove godine u ekocentru jezera održana su dva kampa za mlade, dok će ih narednog ljeta biti puno više, najavljuju iz udruženja Ekoput.